Sa ciudat. Au, trece aia. Trece aia. Om, ce trebuie? Tike, pita aia. Prvi je do arenu došao Bik po imenu Bumbo od Fijada Ćosića, upravo dolazi sa druge strane, Mehrudin Blizdović sa svojim Peranom. No šta, evo kaže Kemo, izvedite, izvedite Čikine, je li tako Kemo, šta je? Naravno, naravno, naravno! Sačekaj Kemo! A sada idemo!